Želela bih još da naglasim i da investitori koji imaju dugovanja prema Novosadskoj toplani, a čiji su objekti na privremenoj isporuci toplotne energije i na građevinskom grejanju, pored izmirenja duga, moraju i da potpišu aneks ugovora o produžetku privremene isporuke. Mi smo objavili spisak od nekih 80 stambenih, stambeno-poslovnih i poslovnih objekata koji neće imati grejanje ukoliko ne izmire svoje dugovanja, ali smo svakako otvoreni za saradnju sa našim dužnicima, odnosno mogući je i reprogram dugova uz obezbeđenje plaćanja.